Njegujući tradiciju dugu tri godine, Željeznice Republike Srpske u susret novogodišnjim i božićnim praznicima i ove godine organizovali su podjelu paketića u novogodišnjim vozovima. Djeca su se družila sa Dedom Mrazom u vozu, vozila se od Oboja do Stanara i nazad. Tri stotine 36 mališana radnika Željeznica Republike Srpske starosti do 7 godina dobit će novogodišnje paketiće, dok je u Doboju najveći broj djece koje će dobiti paketić, njih 192. Praznične novogodišnje vožnje počele su još juče kada smo organizovali podjelu novogodišnjih paketića i druženje s Deda Mrazevima na relacijama od Novog Grada do Dobrljina, od Prijedora do Omarske i od Banja Luke do Čelinca i nazad. Evo, danas je također ovdje u Doboju predpraznična atmosfera. Naša relacija za novogodišnji voz će biti od Doboja do opštine Stanar. Danas lijepa ovdje atmosfera i predpraznično druženje. Ja se iskreno nadam da će i mališani, roditelji imati ugodno putovanje. Danas i prijatno druženje koje će im ostati u dragom sjećanju. I prije nego što krenemo, ja bih ispred Željeznica Republike Srpske želeo da svim našim korisnicima usluga, prijateljima, komitentima zaželim pre svega dobro zdravlje, zatim profesionalne, lične i porodične uspjehe u životu. Neki od mališana voze se vozom po prvi put, a zajedničko svim mališanima je da su uzbuđeni zbog druženja sa Djedom Mrazom. Pa nisam se nikad vozila, ali mislim da je jako uzbudljivo. Pa nisam prvi put, išla sam s bakom na selo jedan put. Jesam se prije vozila s bakom na selo, to je baš bilo zanimljivo da se vozimo svagdje. Volim se voz poznam zato što se prolazi kroz razne gradove. Ja sam se vozio vozom kad sam bio mali. Lijepo vozio. Šta je najzanimljivije kad se vozimo vozom? Pa kad ima pored ovako drugih, ima lijepi destinacija, lijepi okolina. Djeda Mraz je pravo sa sjevernog pola stigao u Doboj, da obraduje djecu i da se tokom vožnje druži sa njima. Imaju paket za djecu, dobru djecu koja sam donio da im podarim u Doboju ovdje, a sad idem dalje. Pa eto, pošto su ovo, čuo sam da su dobra djeca na Željeznici, eto ja sam došao da im podijelim. Ićemo malo se provozati vozom, pisali su svašta. Ja, koliko sam mogao preko našeg sindikata Djeda Mraza, mi smo ostvarili želje, pa sad ću im sad to podijeliti. Djed Mraz je svoj djeci svijeta poželio zdravlja, veselja i mira i da novogodišnje praznike provedu u krugu svojih porodica.